Za poljoprivredu, bezbjednost hrane i ribarstvo Evropska unija dodijelila je Crnoj Gori 23,6 miliona eura u periodu od 2007. do 2014. godine. Podrška je najvidljivija kroz grant šeme za poljoprivrednike za nabavku novih traktora, đubriva, stoke, ali i za druge investicije. Evropska unija pomaže i registraciju životinja u Crnoj Gori. Bezbjednost se podržava i kroz opremanje više od 8 laboratorija. Podrška ribarstvu iznosi 1 milion eura i uključuje nabavku opreme za uspostavljanje sistema za praćenje plovila te istraživačke opreme za Institut za biologiju mora.